Dobro večer, dragi gledaoci. Dobrodošli u kviz Eumetrija. Da se znanjem najlakše i najbolje može dospjeti u Evropu, pokazat će nam naši mladi, perspektivni takmičari, učenici iz 20 crnogorskih srednjih škola. Oni će podijeliti sa nama znanje o evropskoj porodici, njenoj istoriji, kulturi, geografiji, ali i otkriti zanimljive činjenice i najvažnije sportske događaje i ličnosti. Cilj ovog zabavno-edukativnog koncepta jeste da približi teme i vrijednosti koje su važne kako za njihovu budućnost, tako i za budućnost Crne Gore. A budući da se naša zemlja nalazi na evropskom putu, prisjetit ćemo se i nekih važnih historijskih momenata koja je bitna za našu zemlju. Kviz realizuje Centar za građansko obrazovanje u saradnji sa televizijom Visti, uz podršku Ministarstva sporta, Delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Kancelarije za evropske integracije, Ministarstva prosvjete, EU Infocentra i UNDP-a. U svakoj emisiji takmičit će se po tri tima. Oni se druže, razmijenjuju iskustva i znanja, ali i osvajaju nagrade. Pobjednici, čisto da bismo ih motivisali, otkrićemo da osvajaju put u Brisel. Regularnost svakog kviza pratit će i pažljivo odabrana komisija koju u svakoj čini njegova ekscelencija ambasador zemlje članica Evropske unije, zatim predstavnici Centra za građansko obrazovanje kao i pregovaračke strukture ili predstavnici vlade. Sa nama su večeras ambasador Grčke u našoj zemlji, njegova ekscelencija Sotirius Atanasau. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, kalispera. Podijelit ćemo i par zanimljivosti kada je riječ o ovoj zemlji, dakle one kolevke evropske civilizacije, olimpijskih igara, zemlje mitova i legendi, država sa najviše arheoloških muzeja. Postoji također i teorija koja kaže da je ideja o Deda Mrazu nastala upravo u ovoj zemlji, budući da je postajao svetitelj iz 4. vijeka koji je tajno darivao ljude. Podijelit ćemo također informaciju da godišnje Grčku posjeti oko 20 miliona turista, što je gotovo dva puta više nego što živi ljudi u toj zemlji. A kako i ne bi posjetili ovu prelijepu zemlju kada je ona jedna od najsunčanijih zemalja na svijetu, koja godišnje ima više od 250 sunčanih dana. Da su Grci posebno vesel narod, govori i činjenica da imaju preko 4000 tradicionalnih plesova. Pa ćemo pitati našeg ambasadora, prije svega evo želimo čuti kada je riječ o ovim mladim ljudima, šta je to posebno važno što će svi oni dobiti ulaskom naše zemlje u Evropsku uniju? Budućnost ove zemlje je da pristupi Evropskoj uniji. Naša zemlja zaslužuje da bude članica Evropske unije. Nadam se da ta budućnost dolazi u boljim okolnostima poslije teških godina koje ste imali. Grčka je spremna da vam poželi dobrodošlicu u Evropsku uniju i ovaj period pregovora mi provodimo zajedno sa vama. Podržavamo vaš pristup, radimo zajedno za bolju budućnost, ali moram naglasiti da čak i Evropska unija needs Montenegro. Da je Evropskoj uniji potrebna Crna Gora. Hvala vam. Hvala i vama, a sa nama su, kao što smo rekli, i predstavnici pregovaračke strukture ili vlade. Večeras je sa nama Marijana Laković ovdje, pregovaračica za poglavlja 23 i 24. Dobroveče. Dobroveče, zahvaljujem na pozivu. U ime pregovaračke strukture, vlade Crne Gore. I koristim priliku sve da vas pozdravim, kako ove mlade ljude, učesnike kviza, tako i žiri uvaženog njegovu ekscelenciju, ambasadora Grčkog i predstavnika Centra za građansko obrazovanje, naše, odnosno uvažene gledaoci i gledateljke televizije Vijesti i naravno vas. Hvala vam lijepo, možemo li kratko čuti samo zbog čega je proces evropskih integracija važan za našu omladinu? Pa zaista ovaj projekat uopšte smatramo veoma važnim, zato smo ga i podržali. Naime, mladi ljudi čine onaj dio stanovništva za koje je pristupanje Evropskoj uniji možda i najvažnije. Zapravo, od pristupanja Evropskoj uniji mladi ljudi će imati u budućnosti najveću korist. A također i mladi ljudi će biti u budućnosti nosioci svih važnih procesa u kreiranju crnogorske, a i evropske budućnosti.
Hvala vam lijepo i sa nama je večeras kao predstavnik Centra za građansko obrazovanje Damir Nikočević. Dobro večer. Dobro večer. Da čujemo i od vas par riječi o ovom projektu, o njegovoj važnosti. Ovaj projekat već postaje tradicionalno naše veliko zadovoljstvo i nadamo se da će se ova tradicija zadržati, da će škole i dalje učestvovati u ovom zahtjevanom, ali lijepom projektu i zahvalio bih svim partnerima koji su podržali ovaj projekat i ispred Centra za građansko obrazovanje želim da svim takmičarima u svakoj od emisija poželim najbolji mogući rezultat. A vrijeme je da predstavimo i naše učesnike koji sa nestrpljenjem očekuju da pokažu šta su sve to naučili u prethodnom periodu. Tim 1 dolazi iz Danilovgrada, to su učenici gimnazije Petar I. Petrović Njegoš, Bojić Anastasija, Savić Milena i Gojčević Jelena. U pratnji mentorke Milene Jelić-Šuntić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo da čujemo vas kao neko koji je radio u prethodnom periodu sa njima vrijedno. Koliko mladi danas znaju o europskim integracijama? Pa s obzirom na činjenicu da mi u školi imamo predmet Evropske integracije, trudimo se da i djeca što više budu informisani i upoznati sa Evropskom unijom, kao i sa procesom integracija kojima učestvuje naša zemlja. Hvala vam lijepo. Jesu li učenice spremne? Jesmo. Jeste. Sigurni smo da ćete pokazati dobro znanje, a vrijeme da predstavimo i drugi tim. Obrazovni centar Šavnik je u pitanju. Učenici su Božidar Bulatović, Nemanja Jauković i Anđela Božović. Dobroveče. Sa nama je i njihova mentorka Marina Kovačević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Evo da čujemo od vas zbog čega je važno da mladi uče o europskim integracijama. Pa, kao što je rekao koleginica, učenici iz naše škole kao iz ostalih škola u Crnoj Gori su imali za izborni predmet Evropske unije i Evropske integracije, pa su na taj način informisani, mada sve više i više iz medija saznaju mnoge informacije, pa vjerovatno zato što su Crna Gora ući u Evropsku uniju, pa da se informišu što više o tome. Hvala vam lijepo i želimo naravno i vašim učenicima puno sreće. Hvala. A treći tim nam dolazi iz Rožaja, u pitanju su učenici gimnazije 30. septembar, sa nama večeras Husović Almasa, Kalač Semina i Kalač Ajša sa mentorkom Mirsadom Šabotić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Da čujemo jesu li spremne učenice, koliko ste vrijedno radili u prethodnih mjeseci? Spremne smo i radila sam puno. Jeste li zadovoljni koliko oni znaju i pokazuju interesovanje? Pa znate kako, s obzirom da živimo u 21. vijeku gdje se zahtijeva na stvaranju mladih ljudi koji pripadaju 21. vijeku, shvaćava se da ovi naši mladi da zahtijevaju da što više znaju. Upravo će ovaj kviz pokazati da oni znaju i da su spremni za Evropu. Hvala vam lijepo i želimo naravno i njima puno sreće, a ne sumnjamo u to da će oni svi pokazati pravo znanje. A vrijeme je i da igre počnu. Svim učesnicima želimo puno sreće i da zaboravimo na tremu, toga ovdje nema. Jel važi? A prva igra čini je serija pitanja od 3 ponuđena odgovora. Svaki tim imat će priliku da odgovori na 5 postavljenih pitanja. Svaki tačan odgovor donosi 2 boda svakom timu. Ukoliko odgovorite tačno na svako pitanje, možete osvojiti 10 bodova. Prvo pitanje postavlja predsjednik žirija, ambasador Grčke. Izvolite. So, hi again. Zdravo, još jedno. Ladies from Danilovgrad. Dame iz Danilovgrada. We have Esgris, very Grčka, well-known basketball player in NBA. Košarkaša koji igra u NBA ligi. Which is the name? Koje je njegovo ime? A. Panayotis Giannakis. A. Panayotis Giannakis. B. Nikos Galis. B. Nikos Galis. C. Giannis Antetokounmpo. Naš odgovor je pod B. Nikos Galis. Vaš odgovor pod B, nažalost, nije tačan. Tačan odgovor je pod C. Giannis Antetokounmpo. Ništa, bit će bolje u drugom pitanju. A sada možete postaviti pitanje za tim koji dolazi iz Šavnika. Izvolite. You can ask that question for the team coming from Šavnik. Welcome, students from Šavnik. Dobrodošli učenici iz Šavnika. I know that you study Greek history. Znam da učite grčku istoriju. So you have heard about the famous battle of Thermopylae. Za čuvenu bitku od Thermopila. And who was the general from the Greek side? General vojsko na grčkoj strani. A.
Pod A. Perikle. Perikle. B. Leonida. B. Leonida. C. Temistokle. C. Temistokle. E. A. Pod A. Vaš odgovor pod A nije tačan. Tačan odgovor je pod B. Leonida. I vama želimo više sreće u drugom pitanju. Sigurni smo da ovo neće značiti da nećete pokazati dobro znanje, znamo koliko ste vježbali. Sada je vrijeme da provjerimo i vaše znanje. Ekipe koje dolazi iz Rožaja, izvolite, možete postaviti pitanje. Sam Rožaj. So, ladies from Rožaj. Dame iz Rožaja. Is any of you ever visited Greece? Da li je neka od vas nekad posjetila Grčku? You know, all the tourists that they visit Greece, znate da svi turisti, the first destination Grčku, is Parthenon. Im je Parthenon. Okay. This is a sac place dedicated mjesto koje je posvećeno kome? A. Ateni. Pod A. Ateni. B. Heri. Pod B. Heri. C. Artemidi. Pod C. Artemidi. Naš odgovor je pod A. Ateni. I vaš odgovor je tačan, dobijete prve bodove, dakle dva boda idu ekipi iz Rožaja. Hvala vam. Nastavljamo dalje, sigurni smo da ćete sada pokazati ono što ste sve dakle radili. Prvo pitanje za tim koji dolazi iz Danilovgrada, u pitanju su dakle učenice gimnazije Petar I. Petrović Njegoš, a pitanje glasi: himna Evropske unije je pod A. Oda radosti, Beethoven, pod B. Čarobna frula, Mozart, ili pod C. Mjesečeva sonata, Beethoven. Naš odgovor je pod A. Oda radosti, Beethoven. I vaš odgovor je tačan, popravljate se polako. Da podijelimo dakle jedan interesantan podatak, Oda radosti nam je svima poznata iz Beethovenove simfonije broj 9, a u Evropskoj uniji ona je himna od 1986. godine. Sljedeće pitanje za naš tim iz Šavnika. Jeste spremni? Jesam. Dakle, polako, imamo vremena. Pored Crne Gore, država koja koristi euro, a nije zemlja članica je pod A. Bosna i Hercegovina, pod B. Makedonija ili pod C. Kosovo? Pod C. Pod C. I vaš odgovor je tačan. Prvi bodovi za vas, čestitamo. Sada da čujemo i naše učenice iz Rožaja. Pitanje glasi: radni jezici Evropske unije su pod A. engleski i njemački, pod B. engleski, njemački, francuski ili pod C. engleski, francuski, ruski? Pod B. engleski, njemački i francuski. Tačan odgovor. Eto, prvi bodovi se polako osvajaju. Jeste zadovoljni? Jesam. Za sada? Odlično, eto, samo je u početku bila trema. Sljedeće pitanje za tim iz Danilovgrada glasi: Dan državnosti Crna Gora obilježava pod A. 21. maja, pod B. 13. jula ili pod C. 13. juna? Naš odgovor je pod B. 13. jula. 13. jula, to je tačan odgovor. Hvala vam. Idemo sad na sljedeće pitanje za tim broj 2 i naš učenik iz Šavnika. Jeste spremni? Jesam. Koji je oblik vladavine zastupljen u Crnoj Gori? Pod A. republika, pod B. monarhija ili pod C. federacija? Pod A. Jeste, to je tačan odgovor. Idemo na sljedeće pitanje koje je namijenjeno učenicama iz Rožaja. Pažljivo slušajte. Crna Gora ima kopnenu granicu sa pod A. 3 države, pod B. 4 države ili pod C. 5 država? Naš odgovor je pod C. 5 država. I vaš odgovor je tačan. Crna Gora se graniči sa Albanijom, Kosovom, Srbijom, Bosnom i Hercegovinom i Hrvatskom. Sada ćemo opet do tima iz Danilovgrada. Nema odmora za vas. Dakle, pitanje glasi: koji slavni teniser je osvojio Wimbledon 2018. godine? Pod A. Roger Federer, pod B. Rafael Nadal ili pod C. Novak Đoković? Naš odgovor je pod C. Novak Đoković. I vaš odgovor je tačan. Odlično. Idemo sad na sljedeće pitanje za ekipu iz Šavnika. Jeste spremni? Spremni. Koji fudbalski klub je najviše puta osvojio Ligu šampiona? Za ovo je pretpostavljeno zadužen muški dio tima. Pod broj A. Barcelona, pod broj B. Real Madrid i pod C. Milan. Pod B.
pod B, Real Madrid, hvala lijepo. Da ne znate, možda ovo se ne broji, ali koliko puta i koliko pehare osvojio? Ja mislim 11. 13, ali bili ste blizu, svaka čast. I idemo na sljedeće pitanje za tim iz Rožaja. Koja reprezentacija je aktuelni prvak Evrope u košarci? Pod A, Rusija, pod B, Slovenija ili pod C, Španija? Pod B, Slovenija. I to je tačan odgovor. Dakle, eto, i dame pokazuju da itekako dosta znaju i o sportu. Hvala vam lijepo, sada idemo na još jedno pitanje za učenice iz Danilogradske gimnazije. Najduža rijeka u Evropskoj uniji je pod A, Volga, pod B, Loara ili pod C, Dunav? Naš odgovor je pod C, Dunav. I vaš odgovor je tačan. Najduža rijeka u Evropskoj uniji jeste Dunav, koji je dug 2680 km. A sad je vrijeme da čujemo i sljedeće pitanje za ekipu iz Šavnika, koje glasi: najviši vrh u Evropskoj uniji je pod A, Mont Blanc, pod B, Teide ili pod C, Triglav? Pod B. Vaš odgovor, nažalost, nije tačan. Tačan odgovor je pod A, Mont Blanc. Vrijeme da čujemo i pitanje za našu ekipu koja stiže iz Rožaja. Pitanje glasi: mediteransko ostrvo Korzika pripada pod A, Italiji, pod B, Francuskoj ili pod C, Grčkoj? B, Francuskoj. Vaš odgovor je tačan i osvojili ste 2 poena. I ovim je prva igra završena. Vrijeme je da pogledamo i kako stoje stvari kada je riječ o našoj tabeli, kakvi smo sa bodovima. Dakle, gimnazije Petar I. Petrović Njegoš ima 8 bodova nakon prve igre, obrazovni centar Šavnik ima 6 bodova i gimnazije iz Rožaja 30. septembar učenici imaju 10 bodova. Vrijeme je za drugu igru gdje će oni pokazati svoju brzinu i znanje. Timovi se bore jedan protiv drugog. Ko prvi pritisne taster dobija priliku da odgovori. Tačan odgovor donosi 3 poena, a netačan svakom timu oduzima 2 poena. Ima ukupno 15 pitanja, a na kraju će tim koji ima najmanje bodova napustiti naše takmičenje. Ono što je još važno da napomenemo, da onog momenta kad pritisnete tastera niste čuli pitanje, ja prestajem sa čitanjem, vi ćete dati odgovor, a vidjet ćemo je li tačan. A prvo pitanje u ovoj drugoj igri glasi: kada je Crna Gora potpisala sporazum o stabilizaciji? Ekipa iz Rožaja je pritisla taster, izvolite. 15. oktobra 2007. godine. I to je tačan odgovor, iako nismo do kraja uspjeli da pročitamo pitanje, a pitanje je glasilo: kada je Crna Gora potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Europskom unijom? I kao što su nam oni rekli, to je bilo 15. oktobra 2017. godine. Hvala vam, ali ipak za svaki slučaj sačekajte da se pitanje pročita. A sljedeće pitanje glasi: koja od EU članica ima pravo na veto? Ekipa iz Rožaja se ponovo prva javila, izvolite, odgovorite. Pravo na veto ima Francuska. To nije tačan odgovor. Da čujemo, ekipa iz Danilovgrada se zatim javila, da čujemo šta vi kažete. Da nije možda Italija. Ni to, nažalost, nije tačan odgovor. Pitanje je glasilo: koja od EU članica ima pravo na veto u Savjetu bezbjednosti UN-a, a odgovor glasi Francuska i Velika Britanija. Kada je Crna Gora podnijela aplikaciju za članstvo? Ekipa iz Rožaja, izvolite. 15. decembra 2008. godine. To je tačan odgovor. Pitanje je glasilo: kada je Crna Gora podnijela aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju. Idemo na sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje glasi: kroz koji instrument Evropska unija pruža finansijsku podršku? I ekipa iz Rožaja se ponovo prva javila, izvolite, odgovorite. Kroz IPA. To se može priznati kao tačan odgovor. Hvala vam lijepo. Jesmo spremni za sljedeće pitanje? Tu moramo malo biti brži i koncentrisaniji. Sljedeće pitanje glasi: ko čini državnu delegaciju Crne? Ekipa iz Rožaja ponovo se javila prva. Izvolite. Šef državne delegacije, ministar vanjskih poslova, zamjenik šefa državne delegacije, glavni pregovarač, zamjenici glavnog pregovarača, šef misije Crne Gore pri Evropskoj uniji,
i sekretar pregovaračkih poglavlja. Pregovaračke grupe. Pregovaračke grupe. Hvala lijepo, to je tačan odgovor. Svaka čast, idemo na sljedeće pitanje koje glasi. Koja je prva skandinavska zemlja i ekipa iz Rošaja je ponovo bila prva, izvolite. Danska. Danska jeste, tačan odgovor. Pitanje je glasilo koja je prva skandinavska zemlja je postala članica Evropske unije. Idemo na sljedeće pitanje, jesmo spremni? Kako se još zove proces izlaska Velike Britanije? I sada su učenice iz Danilovgrada dobile priliku da odgovore, izvolite. Zove se Brexit. Tačan odgovor. A sljedeće pitanje glasi, da li je Monako država? Ekipa iz Rože je opet bila brža, izvolite, odgovorite. Monako nije članica Evropske unije. I to je tačan odgovor, osvajate nove bodove. Idemo na sljedeće pitanje koje glasi, kada je donešena deklaracija o... Ekipa iz Danilovgrada je bila brža, da čujemo vaš odgovor. Naš odgovor je 26. august 1789. To je tačan odgovor, a pitanje je glasilo kada je donešena deklaracija o pravima čovjeka i građanina. Jesmo spremni za sljedeće pitanje, pretpostavljam da jeste. Sljedeće pitanje glasi, gdje je sjedište Evropskog suda pravde? Ekipa iz Rožaja ponovo je bila brža. U Luksemburgu. To je tačan odgovor. Da samo provjerimo ekipa koja nam dolazi iz Ševnika. Jeste nam se uspavali? Jeste? Možemo dakle da nastavimo dalje? Možemo. Ajde, čekamo i vas da odgovorite na neko pitanje. Morate biti malo brži. A sljedeće pitanje glasi, moto Evropske unije... I ekipa iz Rožaja je ponovo bila prva. Ujedinjeni u različitosti. To je tačan odgovor. Dakle, ujedinjeni u različitosti je moto Evropske unije zajedno sa zastavom i himnom predstavlja jedan od njenih simbola. Interesantno je da je moto izabran na otvorenom pozivu na koji su građani i građanke Evropske unije slali svoje prijedloge tokom 2000. godine. A sljedeće pitanje glasi, kako se zove planinski vijenac koji čini prirodnu granicu između Francuske i Španije? Ekipa iz Danilovgrada se javila prva, izvolite. Pirinej. To je tačan odgovor, dakle dobijate nove bodove i čestitamo dakle novom osvojenom novom bodu. Idemo dalje, jesmo spremni za sljedeće pitanje. Pitanje glasi, gdje se nalazi Akropolj? Ekipa iz Rože je bila prva, izvolite. U Grčkoj. Atine. To je tačan odgovor. Osvojili ste i vi nove bodove. Spremni za sljedeće pitanje? Spremni. Na koje more izlazi Bugarska? Ekipa iz Rože je ponovo je bila prva. Bugarska izlazi na Crno more. I to je tačan odgovor. Svaka čast, bili ste brži. Za razliku od ostalih ekipa, sada ćemo vidjeti i kakvo je stanje na tabeli. Pravilo kaže da ekipa koja ima najmanje bodova ovdje završava svoje takmičenje. Hvala lijepo što ste bili sa nama i eto, nadamo se da ćemo se sresti drugom prilikom gdje ćete pokazati sve ono što ste učili. Hvala vam još jednom. A u trećoj igri učestvuju samo najbolji. Biće postavljeno 18 pitanja u 3 nivoa težine. Svaki član ekipe odgovara samostalno na po 3 pitanja, po jedno iz svakog nivoa i bez konsultacije sa ostatkom tima. Vrijeme za davanje odgovora je 7 sekundi od momenta kad pročitam pitanja. Ukoliko date odgovor, a vrijeme je isteklo, smatrat će se da nije tačan. Za svaki tačan odgovor, u zavisnosti od nivoa težine pitanja, možete osvojiti 2, 3 ili 5 bodova. Prozivat ćemo vas redom. Jesu li spremne učenice iz Danilovgrada i Rožaja? Prvo pitamo učenice gimnazije Petar I. Petrović Njegoš. Prvo pitanje je za Anastasiju, a ono glasi, kako se zove grad koji se prostire na dva kontinenta? Istanbul.
To je tačan odgovor. Anastasija, Istanbul je grad koji se prostire na dva kontinenta. Sljedeće pitanje za drugog člana tima. Pitanje glasi: ko je bila Marija Terezija? Poznata dobročiniteljka. Da istekne vrijeme, nažalost, ovaj odgovor ne možemo priznati kao tačan. Marija Terezija je bila vladarka svih Habsburških posjeda i posljednja članica dinastije Habsburg. Vladala je kao nadvojvotkinja Austrije, kraljica Ugarske, Češke i Hrvatske. Sljedeće pitanje za trećeg člana ekipe iz Danilovgrada za Jelenu glasi: kojoj mediteranskoj zemlji pripada ostrvo Rodos? Grčkoj. To je tačan odgovor. Rodos pripada Grčkoj. Idemo sada na ekipu iz Rožaja. Vrijeme je da prvi nivo pitanja prođe i vaša ekipa. Prvo pitanje za naš tim iz Rožaja za Almasu glasi: rodni grad kompozitora Mozarta je... Salzburg, Austrija. To je tačan odgovor. Idemo na sljedeće pitanje. Semina je na redu da odgovara. Pitanje glasi: koje godine je došlo do ujedinjenja zapadne i istočne Njemačke? 1990. To je tačan odgovor. Idemo na sljedeće pitanje. Ajša, pitanje za tebe glasi: u sastavu koje zemlje je bila Slovačka do 1993. godine? U sastavu Čehoslovačke. To je tačan odgovor, hvala. Sada ćemo se vratiti na ekipu iz Danilovgrada. Red je za još jedan krug od tri pitanja. Prvo pitanje za Anastasiju glasi: odakle je predsjednik Europskog savjeta Donald Tusk? Iz Poljske. To je tačan odgovor, bravo Anastasija, iz Poljske. Sljedeće pitanje za Milenu glasi: koji je prvi dokument koji je označio početak integracije? Ne znam. Milena ne zna odgovor, a odgovor glasi Šumanova deklaracija. Sigurni smo da si ovo znala, ali Trema je učinila svoje. Idemo na sljedeće pitanje za Jelenu koje glasi: koliko je trajao ugovor o Evropskoj zajednici za ugalj i čelik? Trajao 50 godina. To je tačan odgovor, bravo za ekipu iz Danilovgrada, a sada je red da čujemo ponovo i ekipu iz Rožaja. Prvo pitanje za Almasu glasi: koja zemlja je najnovija članica Evropske unije? Hrvatska, pridružila se 2013. godine 1. jula. To je tačan odgovor, hvala. Idemo na sljedeće pitanje, na redu je Semina. Pitanje glasi: kako se naziva proces stvaranja i razvoja Evropske unije, pridruživanja i pristupanja novih država Uniji? Proces evropskih integracija. To je tačan odgovor, čestitamo, idemo na treće pitanje. Ajša, pitanje glasi: gdje je potpisan ugovor o osnivanju Evropske ekonomske zajednice i Evropske zajednice za atomsku energiju? U Rimu, 1957. To je tačan odgovor, bravo i za vas. Sada je red na još jedan nivo pitanja za, u pitanju je treći nivo za naše učenice iz Danilovgrada. Anastasija prva odgovara, a pitanje glasi: ko čini kolegijum za pregovore? Nisam sigurna. Anastasija nije sigurna. Odgovor glasi: kolegijum čine predsjednik vlade, potpredsjednik vlade, ministar vanjskih poslova i glavni pregovarač za vođenje pregovora za pristupanje Evropskoj uniji. Po potrebi u radu kolegijuma za pregovore mogu učestvovati i drugi ministri. Ništa strašno, idemo na sljedeće pitanje. Na redu je Milena. Milena, pitanje glasi: šta je planirano uvođenjem jedinstvenog evropskog akta? Ne znam baš. Nije
ni Milena nije sasvim sigurna u svoj odgovor, a odgovor glasi, njime je dopunjen ugovor o Evropskoj ekonomskoj zajednici i utaban je put za završetak uspostavljanja jedinstvenog tržišta. Niš zračno, idemo na treće pitanje u ovoj trećoj igri. Jelena, pitanje glasi, ko je bio prvi predsjednik Visokog predstavništva Evropske zajednice za ugalj i čelik? Bio je Robert Schuman. To, nažalost, nije tačan odgovor. Tačan odgovor glasi Jean Monnet. Hvala vam. Pokazali ste se dobro bez obzira na ova posljednja dva pitanja trećeg nivoa. Na redu su pitanja za učenice iz Rožaja. Prvo pitanje glasi za Almasu. Kada su održani prvi izbori za Evropski parlament? 1979. godine. I to je tačan odgovor. Hvala lijepo. Sljedeće pitanje. Koliko stanovnika živi u Evropskoj uniji, to će nam reći Semina. U Evropskoj uniji živi 508 miliona stanovnika. Samo da vidimo da li možemo priznati ovaj odgovor. Žiri je saglasan, ovaj odgovor možemo priznati. Oko 511 miliona, ali bili ste blizu, tako da ćemo računati kao tačan odgovor. I na kraju još jedno pitanje za Ajšu, a pitanje glasi. Ko su članovi Evropskog suda pravde? Po jedan član iz svake zemlje, članice Evropske unije. Još jedna konsultacija. Žiri, da li možemo obratiti ovaj odgovor? Ne presuđuje ništa, pa možda... Nije potpuno odgovor. Nije potpuno odgovor, žiri neće priznati ovaj odgovor. Evropski sud pravde sastoji se od po jednog sudije iz svake države članice i 11 nezavisnih advokata. Tako je glasio kompletan odgovor, ali mislimo da to neće uticati na vaše rezultate. Sada ćemo pogledati i nakon ove treće igre tabelu. Čestitamo, naravno želimo da čestitamo i vama. Hvala vam. I želimo da čestitamo protivničkoj ekipi. Svaka čast. Vrijeme je da našu ekipu iz Šavnika ponovo pozovemo da nam se pridruže ovdje, budući da je ambasador Grčke pripremio i poklone za sve učesnike ovoga kviza. Poklone im slobodno možete sada uručiti. Dakle, eto još jednom da kažemo da su prvo mjesto osvojile učenice iz Rožaja, drugoplasirane su bile učenice iz Danilovgradske gimnazije, a treće mjesto osvojili su učenici iz Šavnika. Pokazali su dakle naši učenici, učesnici ovog kviza, jako dobro znanje i sigurni smo da će biti prilike da se družimo sa njima ponovo. Ovo je bio još jedan kviz Eumetrija na televiziji Vijesti. Družimo se i naredne sedmice. Hvala puno na pažnji i pratite nas. Yeah.